Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Ekvatorijalne Gvineje boravi u zvaničnoj poseti Srbiji do 27. novembra. Nakon svečanog dočeka ispred Palate Srbija usledio je i sastanak dvojice predsednika. Vučić je predsedniku Ekvatorijalne Gvineje zahvalio na podršci za teritorijalni integritet Srbije kao i za podršku Ujedinjenim nacijama u, kako je rekao, nelakom trenutku. Napominje da Afrika također pati zbog nedostatka bezbednosti, pa je i pitanje odbrane važno i dodao da će saradnja sa Srbijom omogućiti Ekvatorijalnoj Gvineji da se izbori za privrednu nezavisnost. Predsednik Srbije Vučić izjavio je da je afričko tržište jedino koje ozbiljno raste, ali ne samo tržište, već i resurs znanja u budućnosti i pozvao zvaničnike i privrednike da sa velikom pažnjom i ogromnim interesom gledaju na Afriku. U Skupštini Srbije za sutra je zakazano glasanje o svim tačkama dnevnog reda sednice koja je prekinuta u ponedeljak. Početak glasanja predviđen je za 10 časova. Na dnevnom redu sednice je 68 tačaka, među kojima i predlog budžeta za narednu godinu. Predsednica Skupštine Ana Brnabić juče je posle incidenata zaključila raspravu u načelu i u pojedinostima o svakoj tački dnevnog reda. Ministar za javna ulaganja Darko Glišić preuzeće, dok se ne izaberu novi ministri, resor Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture koje je do sada vodio Goran Vesić, a koji je u pritvoru u okviru istrage nesreće na železničkoj stanici u Novom Sadu. Umjesto Tomislava Momirovića, koji je također podneo ostavku, resor Ministarstva unutrašnje i spoljne trgovine najizvesnije će preuzeti ministarka privrede Adrijana Mesarović. Delegaciji Srbije je uručena Ekspo zastava, ključni simbol domaćinstva jedne od najprestižnijih međunarodnih manifestacija. Zastava će u Srbiju stići naredne nedelje, kada će je u Beogradu dočekati najviši državni zvaničnici, saopšteno je iz Ekspoa. Generalna skupština Međunarodnog biroa za izložbe u Parizu prethodno je jednoglasno usvojila dosije za priznanje specijalizovane izložbe Ekspo 2027. Beograd, što označava završnicu procesa priprema i verifikacije, tokom koga su svi aspekti projekta dobili zvanično odobrenje i podršku međunarodne zajednice. Tribina o promociji porodičnih vrednosti i odgovornog roditeljstva, gde će biti predstavljanje rezultata projekta Snaga porodice, koju je Centar za socijalni rad sprovodio prethodnih meseci, održat će se sutra u 10 časova u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Tribinu će, kao njeno zaštitno lice, otvoriti naš poznati glumac Nebojša Dugalić, koji je uzeo i učešće u kratkom dokumentarnom filmu koji će biti prikazan na tribini. Projekat, kao i rezultate projekta, predstavit će Danica Radaković-Serdar, o odgovornom roditeljstvu će govoriti Maja Miljković iz Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu, dok će rezultate istraživanja u projektu predstaviti doktorka Marina Kovačević-Ljepojević iz Instituta za pedagoška istraživanja. Projekat Snaga porodice finansira opština Stara Pazova. Kako EPS najavljuje, sutra u Staroj Pazovi od 9 do 13 časova struje neće biti u ulici Jana Sikore od početka do brojeva 67 i 64, kao i u Partizanskoj ulici od brojeva 10 i 19 do ulice Jana Sikore. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i suvo. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 4, najviša dnevna od 7 do 12 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.